Tokom zime svoju baštu možete rascvjetati mačuhicama. Dan i noć je jedna od vrsta iz ove grupe cvjetnica koje veoma lako podnose hladnoću. Dan i noć je otporna biljka jednostavno za gajenje, ima tanko razgranato stablo, mesnate crcaste listove i cvjetove koji rastu pojedinačno na dugim drškama. Vršni cvjetovi su tamniji, bočni svjetliji, a niži dijelovi su obično svjetlo-žuti. Iako će uspijevati na svakom zemljištu i na svim lokacijama, ipak najbolje je da obezbijedite rastresito zemljište mješavinu pijeska i šumske zemlje. Najpreporučljivije je da se sadi u jesen jer je zemlja tada još topla. Ako se sadnja obavi u oktobru, uspješno će prezimiti, razviće se i period cvjetanja je s proljeća. Mačuhicama inače odgovaraju niže temperature i dobro će podnijeti i mrazeve. Tokom zime sačuvat će ih snježni pokrivač kao prirodni izolator ili ih sami zaštitite pokrivanjem slamom. Dan i noć se sadi na međusobnom rastojanju od 20 do 30 cm, ali nikako na poziciji koja je izložena jakom podnevnom suncu. Birajte radije svjetlo i polusjenovito mjesto. Dan i noć se zaliva u odnosu na temperaturu vazduha. Najbolje je umjereno ih zalivati predveče 2-3 puta sedmično. U hladnijim danima ne pretjerujte sa zalivanjem, dok s proljeća zalivanje treba da bude redovno, skoro svakoga dana. Zalivajte biljku direktno u zemlju, a ne preko listova ili cvjetova. Za uspješan uzgoj ovim biljkama nije potrebna posebna prihrana. Kada se dobro razvije, može se dodati tečno gnojivo. U vrijeme cvjetanja precvjetale cvjetove treba redovno odstranjivati kako bi biljka nastavila nesmetano da se razvija i cvjeta. Brojni paraziti mogu da napadnu dan i noć. Oni izazivaju urođu na listovima, pjegavost lista, plamenjaču, pepelnicu ili nekrozu biljke. Koristite odgovarajuće pesticide za zaštitu od grinje i lisnih vaši koje mogu da budu uzrok kovrđavosti listova. Dan i noć se razmnožava sjemenom ili diobom bokora i to u proljeće. U julu ili avgustu sjeme posijte u rijetke redove i pokrijte ga zemljom debljine oko pola centimetra. Umjereno zalivajte usjev, a kada biljka nikne slijedi rasađivanje, i to u septembru ili oktobru, na stalno mjesto u razmaku od 20 do 30 cm. Kada dan i noć procvjeta, obradovat će vas bogatstvom boja. Cvjetovi mogu biti jednobojni ili višebojni. Najčešća kombinacija je žuto-ljubičasta, a tu su i bijela, tamno-plava pa i smeđa boja.